Da ekonomija i njeno jačanje spaja, govorilo se i tokom susreta s federalnim premijerom Nerminom Nikšićem, koji je gosta upoznao da je ekonomski oporavak prioritet ovog entiteta. Kako je među tim projektima i nastavak izgradnje autoceste na koridoru 5C, Krivokapić je ponudio pomoć kroz iskustva svoje zemlje u iznalaženju sredstava i saradnji s međunarodnim finansijskim institucijama. A tokom susreta s predsjednikom SDP-a Zlatkom Lagumđijom, složio se da bi naša zemlja konačno trebala dobiti funkcionalnu vladu kako bi put euroatlantskih integracija bio ubrzan.